Više od 6 godina prošlo je od aprilske noći u kojoj su nepoznate osobe sa fantomkama bagerima porušile objekte u beogradskoj četvrti Savamala. Krivci do danas nisu otkriveni. Kažnjen je samo policajac koji je te noći bio šef smene u nadležnoj policijskoj stanici. Kada jedna osoba odgovara, i to samo sa 5 meseci, što je manje od zakonskog minimuma, od 6 meseci, za nesavesan rad zbog neodgovaranja na pozive građana koji su vezivani, kojima su uzimani telefoni, koji su ukazivali na kriminal koji se vrši u centru Beograda, dakle, a ta osoba dobije minimalno, manje od minimalne zakonske kazne, to je u nekom dogovoru očito sa nekim kriminalcima iz vlasti koji su mu obećali legalizaciju objekta u Mirijevo. Dakle, to nije sudski epilog Savamale. Savamala je samo jedan od primera bez sudskog epiloga. Za ministarku pravde probleme u pravosuđu rešava set novih pravosudnih zakona, koji će, kaže, uneti tektonske promene. Izmene Ustava u oblasti pravosuđa, koje su praćene donošenjem pravosudnih zakona, građanima Republike Srbije doneće pravni ambijent u kome će svaki građanin brzo, lako i u razumnom roku moći da ostvari i zaštite svoja prava pred pravosuđem koje je lišeno političkog uticaja. Novi pravosudni zakoni usvojeni su 9. januara kao pokušaj približavanja Srbije Evropskoj uniji i to kroz nezavisnije i efikasnije sudije i tužioce. Sudije su te koje zakone primenjuju i koji se o zakonitosti staraju. Stoga bih ovom prilikom podsjetila nosioce sudske vlasti da ovlašćenje i poverenje koje smo dobili usvajanjem ovih zakona nose sa sobom ogroman teret odgovornosti. Iz Evropske unije podsjećaju da je sada primjena tih zakona ključna. Kao što je naglasila Venecijanska komisija, osim reforme pravosudnih zakona, neophodna je promjena i pravne i političke kulture u Srbiji kako bi se reforme osjetile u praksi. To znači stvaranje i održavanje okruženja koje osigurava nezavisnost i efikasnost pravosuđa na svakodnevnom nivou. Deo stručne javnosti okupljen oko Centra za pravosudne istraživanja nije siguran da će nova regulativa ukloniti politički uticaj prilikom biranja i imenovanja sudija, jer kažu da se zakoni u Srbiji donose za one koji su trenutno na funkciji ili vlasti. Bojana Stojanović, Al Jazeera, Beograd.